Teški trenuci u životu Jelene Krleuše. Nakon porno skandala i navodne afere i razmene slika sa bosanskim fudbalerom Ognjenom Vranješem, u medijima je počela da kruži priča da joj je brak u krizi i da njen suprug Duško Tošić pokreće papire za razvod. Ti tračevi su prekinuti porodičnom tragedijom kada je preminula majka Dimna Krleuša. Ipak to nije bio kraj pričama o razvodu koje su nedavno opet počele da kruže u medijima. Iako je pevačica to demantovala i poručila da ništa od toga nije istina. Njena posljednja objava pokazuje da i nije lako, ali da se ponovo vraća u staro raspoloženje žene borca. Njena poruka i fotografija sa snimanja Zvezda Granda naišle su na ogromnu reakciju pratioca. Ona je u sliku napisala: "Istina je kao lav. Ne morate da je branite, samo je pustite slobodnu. Sama će se odbraniti."